Iako smo do sada već navikli da iz lagane zime uskočimo u vruće ljeto, prema riječima meteorologa, ovogodišnje vremenske prilike tipičan su razvoj godišnjih doba, na koje smo mi posljednjih nekoliko godina zaboravili. Hladna fronta koja prodire sa sjevera u našu zemlju donet će zahlađenje i niže temperature u odnosu na prosjek za ovo doba godine. No promjenjivo vrijeme ipak je tipično za proljeće, htjeli mi to priznati ili ne. U utorak 9. maja na prostoru Bosne i Hercegovine prevladavat će pretežno oblačno vrijeme s kišom i pljuskovima. Na planinama je mogući slab snijeg. Jutarnje temperature zraka kretat će se između 6 i 11 u Bosni, a na jugu zemlje do 13 stepeni. Najviše dnevne temperature kretat će se od 10 do 15 u Bosni, a u Hercegovini do 20 stepeni Celzijusa. U srijedu 10. maja očekuje se pretežno vedro i sunčano vrijeme. Jutarnje temperature bit će izrazito niske za ovo doba godine i kretat će se između 1 i 4 stepena Celzijusa u centralnim i sjevernim područjima, a do 10 na jugu naše zemlje. Od četvrtka pa do kraja sedmice očekuje se lagani rast temperature zraka, ali povećanje oblačnosti. U popodnevnim satima moguće su nestabilnosti u obliku kratkih lokalnih pljuskova. Maksimalne temperature dosezat će do 26 stepeni Celzijusa. Prema aktuelnim sinoptičkim kartama, sljedeća sedmica proteći će u stabilnijim vremenskim prilikama. Pojava lokalnih pljuskova bit će izražena u istočnim i centralnim područjima. Iako je u narodu poznata izreka da se po zimi ljeto poznaje, meteorolozi tvrde da će o ovogodišnjem ljetu i vremenu koje nas očekuje moći govoriti tek početkom juna.